I ovo se u hadijskoj nauci zove šaz. Rivajet koji štrči, koji je izniman. Odudara od drugih rivajeta. Šaz. Šta znači šaz? Učenjaci hadijske terminologije, mustalaha, se razilaze po pitanju definicije šaz rivajeta. Imam Šafija kaže šaz je kada pouzdan ravija prenosi nešto i to biva suprotno drugim pouzdanim ravijama koje prenose. Jedan ravija prenio nešto, pouzdan, ali je u tom prenošenju kazao suprotno skupini drugih ravija koji su isto tako pouzdani. Kaže imam Šafija, to je šaz. To je jedna definicija šaza. Druga definicija je definicija imama Hakima, Ebu Abdillahana iz Saburija, poznatog autora Mustedreka, koji kaže šaz rivajet je kada prenosi pouzdan prenosilac sam. On je pouzdan, ali sam prenosi. Nema niko. U njegovoj generaciji nema ništa. To je to. Dok kaže Ebu Jala, El Halili, El Kazuini, i skupina učenjaka iz Hidžaza, Hidžaz nam je ovaj zapadni dio arapskog poluotoka, kažu šaz rivajet je rivajet koga prenosi, koji je došao jednim senedom i nema drugog koji ga podupire, bilo da je vjerodostojan ili nevjerodostojan prenosilac. Pa ako je vjerodostojan, zastaćemo, nećemo raditi po njemu dok se ne potvrdi sa drugim. A ako je nevjerodostojan prenosilac, ako je nepouzdan, svakako ga odbacujemo. To su tri definicije šta je to izniman hadis. Naravno, šaz je riječ došla u jednom hadisu. Kaže se men šedze, šedze finnar. Ko bude izniman, štrči uvijek. On će biti tako i štrčat će tako u džehennem. Uvijek će biti vatra tako. Taj hadis nije autentičan. On nije vjerodostojan. Ovdje je definicija imama Šafije koji kaže da je šaz ono što jedan pouzdan prenosi suprotno skupini drugih pouzdanih ravija, on bi bio najbliži onome što preferiraju islamski učenjaci.